Evo nekih 5 zanimljivosti o kralju Aleksandru Obrenoviću. Rođen je 14. odnosno 2. avgusta 1876. u Beogradu, dok je trajao Prvi srpsko-turski rat. Istovremeno je i prvi srpski prestolonaslednik koji je rođen u Beogradu, a i prvi kralj. Petar I Karađorđević jeste pre njega rođen u Beogradu, ali nije bio prestolonaslednik, pošto je Srbija bila izborna kneževina, a i kasnije je postao kralj od Aleksandra Obrenovića. Njegov rođendan je bio 8 dana pre rođendana njegovog oca. Kralj Milan je rođen 22. odnosno 10. avgusta, dok je kralj Aleksandar rođen 14. odnosno 2. Ruski car Aleksandar II je bio kum Aleksandru Obrenoviću prilikom njegovog krštenja. Krštenje se odvilo 22. odnosno 10. oktobra 1876. Obavio ga je mitropolit Beogradski Mihajlo, a posrednik ruskog cara je bio ruski ambasador Andrej Nikolajević Karcov. Službene novine Kneževine Srbije su rekle da je prestolonaslednik dobio ime Aleksandar po preuzvišenom vladaru bratskog ruskog naroda. Službeno je postao kralj Srbije 6. marta, odnosno 22. februara 1889. na državni praznik proglašenja Kraljevine Srbije. Tada je imao nepunih 13 godina, čime je oborio rekord svog oca za nešto više od godinu dana i zaključno sa datumom objave snimka je najmlađi vladar Srbije ikada. Aleksandar Mašin, jedan od glavnih učesnika Majskog prevrata, je bio profesor crtanja i pisanja kralju Aleksandru Obrenoviću kada je on bio mali. Prema beleškama kraljevog vaspitača Jovana Miškovića, koje je dopunila Suzana Rajić, u periodu 1888-9. kada je prestolonaslednik Aleksandar imao 13 godina, Aleksandar Mašin mu je držao jedan čas crtanja nedeljno, a 2 godine kasnije, kada je Aleksandar već postao kralj i imao 15 godina, Mašin mu je držao pola časa crtanja i pisanja nedeljno. Šteta za njega, možda i najtragičniji srpski vladar sa najgorom porodičnom slikom.